Sveta Marija Goreti. U katoličkom kalendaru danas se prisjećamo talijanske svetice i mučenice, djevojčice Marije Tereze Goreti. Rodila se 16. listopada 1890. godine u gradiću Corinaldu u talijanskoj provinciji Ancona u siromašnoj seljačkoj obitelji. Otac Luigi umro je od malarije i ostavio za sobom udovicu sa 6 djece, od kojih je 9-godišnja Marija bila najstarija. Dok je majka Asunta radila na posjedu, Marija je brinula o braći, sestrama i kućanstvu. Bila je pobožna djevojčica, često s krunicom u ruci. Zahvaljujući naporima i težačkom životu, iako je bila djevojčica, brzo je sazrijela u duhovnom i tjelesnom pogledu. Stoga se jednog dana u nju zagledao 19-godišnji mladić Alessandro Serenelli. Više joj je puta upućivao nemoralne ponude, a počeo joj je i prijetiti. Marija je provodila dane u tjeskobi i strahu. Zamolila je majku da je nikad ne ostavlja samu, ali majka to nije ozbiljno shvatila. Jednog ljetnog popodneva 12-godišnja Marija bila je sama u kući. Alessandro se pojavio iz sjene i nasrnuo na nju prijeteći joj. Marija se branila, a on je tad izvadio nož i zadao joj 14 velikih rana, ostavio je u lokvi krvi i pobjegao. Umrla je u bolnici dan kasnije, 6. srpnja 1902. godine, oprostivši svom ubojici, držeći u ruci križ i gospinu medaljicu, izgovarajući: "Opraštam ti iz ljubavi prema Isusu i želim da budeš sa mnom u raju." Prošaptala je Marija okružena poljodjelcima. Alessandro Serenelli osuđen je na 30 godina zatvora s prisilnim radom. Jedne noći vidio je u snu Mariju kako odjevena u bijelo bere cvijeće i pruža mu ljiljane, koji su izgorjeli u njegovim rukama. Taj ga je san jako uznemirio i potaknuo na obraćenje. Na Božić 1937. godine uputio se u Corinaldo i zatražio oprost od Marine majke Asunte, koja mu je rekla: "Kad ti je moja kćer oprostila, kako da ti ja ne oprostim?" Tog je dana zajedno s Marijinom braćom pristupio svetoj pričesti. Ostatak života proveo je kao vratar jednog kapucinskog samostana. Papa Pio XII. Proglasio je Mariju Goreti svetom 1950. godine.